Ja sad ne znam zadnje stvarno situacije u tvrtci i u kojem pravcu ona ide, ali meni osobno je Varteksa žao. A znate zašto mi je žao? Ja sam osobno 2001. godine u isti takav vis ušao. I ja sam vjerovao u industriju i vjerovao sam da se može za takvu industriju, znači i tekstilnu industriju, naći jedna niša koja ima i može imati opstanak u Europi. Gospoda iz Varteksa, iz menadžmenta Varteksa su vjerovala u nešto drugo. Znači oni nisu vjerovali u industriju, oni nisu vjerovali da iz brenda Varteksa, iz pozicije Varteksa, iz nekakve njihove tkaone, dorade tekstila, oni mogu naći neku nišu. A primjer toga vam je, mislim to čak nije tajna i mislim da se gospodin Koščecko, bivši menadžment, neće niti srditi na mene. Oni su prodavali nekakve strojeve u predioni pa sam ja došao da bi ja to kupio, pa mi je rečeno da je već to prodano. Znate kud je prodano? U Njemačku. Znači osnovni strojevi za proizvodnju tkanina, za proizvodnju određenih prediva su prodane u Njemačku. Pa sad vi meni recite, pa kako Njemcima je bilo interesantno da kupe strojeve iz Varteksa u Hrvatskoj? Pa radna snaga je 3 puta skuplja u Njemačkoj nego tu. Znači, nije da je tekstilna industrija. Jedno je šivanje, ali ova primarna tekstilna industrija, proizvodnja tkanina, dorada tkanina, printanje tkanina, specijalna vlakna, tehnička vlakna, nekakvi airbag za autoindustriju, to je tehnička tkanina. Imate u medicini tehničke tkanine. Znači, Varteks se trebao profilirati u jednu nišu gdje on mogao naći sebe.